Dobro veče, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 8. april 2021. godine. Dva ugljenisana tela pronađena su jutros u porodičnoj kući u Staroj Pazovi u Boračkoj ulici broj 5. U pitanju su tela majke i sina starosti 76, odnosno 56 godina. Tela je jutros otkrio komšija koji je primetio da u kući nešto nije u redu. Požar nije bio veliki, ali je u prostoriji bilo puno dima, pa se pretpostavlja da je došlo do gušenja u snu. Do požara je najverovatnije dovela upaljena cigareta koja je pronađena pored kreveta. Dalje detalje ovog nesrećnog slučaja utvrdit će istraga. Uviđaj su izvršili pripadnici policijske stanice u Staroj Pazovi i vatrogasne brigade. Prelazimo na vesti u vezi koronavirusa u kliničko-bolničkom centru Dragiša Mišović. Najkritičniji pacijent sa obostranom upalom pluća ima samo 15 godina, a najmlađi pacijent je star 8 dana. Iz te bolnice navode da deca i adolescenti imaju nešto teže kliničke slike nego prošle godine, a da se primećuje da je faktor rizika kod najmlađih bolesnika gojaznost. U Srbiji je prema poslednjim podacima od posledice zaraze koronavirusom preminula 41 osoba, a zabeleženo je 3.625 novih slučajeva zaraze među 16.000 testiranih osoba. Premijerka Ana Brnabić je rekla da će sutra biti održana sednica kriznog štaba. U Staropazovačkoj opštini za jedan dan evidentiran je 41 novi slučaj zaraženosti koronavirusom. Na osnovu zvaničnih podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica trenutno je aktivno 847 slučajeva inficiranih COVID-om. Lekari poručuju da je vakcinacija jedini izlaz iz epidemije, pa sve lokalne samouprave počinju da organizuju slobodne punktove gde građani mogu da se vakcinišu bez prethodne prijave. Direktor Kancelarije za e-upravu Mihajlo Jovanović je rekao za RTS da će vakcinacija na punktovima bez prijavljivanja zavisiti od lokalnih samouprava i pozvao ih da na pravi način obaveste građane na koji način će se to sprovoditi. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek je izjavio da je danas počelo pakovanje oko 700.000 paketa vitamina za penzionere i da bi pošte trebalo da ih distribuiraju od ponedeljka. Isplata pola minimalne zarade za mart počela je danas u okviru trećeg paketa državne pomoći privredi i građanima, a za nju se prijavilo 251.517 firmi sa 1.140.000 zaposlenih. Time će na namenske račune koje je otvorila Uprava za trezor država isplatiti 17,5 milijardi dinara. Prijava za dobijanje polovine minimalca počela je 1. aprila na portalu Poreske uprave i trajaće do kraja meseca. Poslodavci koji uzmu pomoć ne smeju da otpuste više od 10% radnika tokom 3 meseca po isplati poslednje polovine minimalne zarade i nemaju pravo isplate dividendi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predstavnicima Nacionalnog saveta romske nacionalne manjine i tom prilikom čestitao Svetski dan Roma i 50. godišnjicu od Prvog svetskog kongresa Roma. Ukazao je na značaj očuvanja romskog jezika i kulture kao i uključivanje nezaposlenih Roma u programe prekvalifikacije, saopštila je pres-služba predsednika. S tim u vezi predsednik je istakao važnost kvalitetnog školovanja mladih, posebno u okviru programa dualnog obrazovanja. Delegacija Nacionalnog saveta upoznala je predsednika sa aktivnostima koje ovaj savet sprovodi u saradnji sa vladom Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine, kao i sa lokalnim samoupravama širom Srbije. Na obeležavanju Svetskog dana Roma, 50 godina romskog aktivizma u svetu, predsednik Narodne skupštine Republike Srbije Ivica Dačić je istakao da država Srbija ulaže dosta napora u stalno poboljšanje položaja Roma u našoj zemlji i da u tome tesno sarađuje najpre sa Nacionalnim savetom romske nacionalne manjine, ali i drugim organizacijama koje okupljaju Rome. O položaju Roma u Srbiji i o snažnoj podršci njihovoj inkluziji govorio je Dalibor Nakić, predsednik Nacionalnog saveza Roma.
U opštini Stara Pazova raspisan je javni konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata udruženjima građana radi realizacije lokalnog akcionog plana za unapređenje položaja Roma. Odlukom o budžetu opštine Stara Pazova za tekuću godinu opredeljena sredstva za realizaciju lokalnog akcionog plana iznose 500.000 dinara. Po ovom konkursu se opredeljuje 250.000 dinara i to za oblast zdravstvene zaštite 100.000, a za oblast zapošljavanje Roma, oblast koja je također predviđena lokalnim akcionim planom, predviđeno je 150.000 dinara. Pravo na dodelu sredstava putem javnog konkursa imaju udruženja registrovana u skladu sa zakonom o udruženjima, čije je obavljanje aktivnosti i ciljeva usmereno prema Romima, da sprovode aktivnosti koje su predviđene lokalnim akcionim planom i da program realizuju na teritoriji opštine Stara Pazova. Konkurs je otvoren do 19. aprila, a obrasci se mogu preuzeti sa zvanične stranice opštine Stara Pazova. Prijave se podnose neposredno na pisarnici opštinske uprave Stara Pazova ili putem pošte na adresu opštinska uprava Stara Pazova, Svetosavska 11, 22300 Stara Pazova. Još nekoliko vesti iz zemlje. Premijerka Srbije Ana Brnabić je izjavila da je inicirala razgovore o ustavnim amandmanima i da se naredne nedelje očekuje sastanak Skupštinskog odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo kako bi se dublje ušlo u izmene Ustava. Ana Brnabić je na konferenciji za novinara rekla da je inicirala sastanak sa predsjednikom Skupštine Srbije Ivicom Dačićem i resornim parlamentarnim odborima za pravosuđe i ustavna pitanja o ustavnim amandmanima u oblasti pravosuđa. Brnabićeva je najavila i da će Ministarstvo pravde do kraja aprila završiti rad na nacrtu amandmana i dopuna zakona o parničnom postupku, nakon čega će otpočeti javna rasprava. Ugovor o nabavci 3 elektromotorna voza za brzine od 200 km na sat potpisali su ministar saobraćaja Tomislav Momirović i direktor prodaje za centralnu i istočnu Evropu kompanije Stadler Željko Davidović. Vozovi će saobraćati na brzoj pruzi Beograd-Novi Sad, koju trenutno rade ruski i kineski partneri sa domaćim podizvođačima. Staropazovačka lokalna samouprava i opštinski savet za bezbednost saobraćaja ovih dana uručuju besplatna autosedišta za svako prvorođeno dete u 2020. godini. Besplatna sedišta za prevoz dece od 9 do 36 kg danas su dobili i prvorođeni mališani u Novim i Starim Banovcima, a sutra će i najmlađim putnicima iz Stare Pazove biti uručena poklon sedišta. Rukovodstvo opštine Stara Pazova je najavilo nastavak ove akcije i u narednom periodu. U 23. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Podunavac je u Novom Sadu pobedio Crvenu zvezdu rezultatom 3-0. Sremac je u Salašu Noćeskom izgubio od ekipe Budućnosti sa 3-1. Jadran je u Golubincima izgubio od Podrinja iz Mačvanske Mitrovice rezultatom 2-3, dok je Radnički na svom terenu pobedio Mladost iz Bačkog Jarka sa 3-2. Na tabeli Podunavac se nalazi na 9. mestu, Radnički na 10., Sremac na 14., a Jadran na 17. mestu. Sutra ujutro hladno sa slabim mrazem, u toku dana sunčano i malo toplije vreme. Vetar slab promenljiv, a u Vojvodini povremeno umeren jugoistočni. Najniža temperatura od minus 4 do 2, a najviša dnevna od 12 do 16 stepeni. Pratili ste vesti i hvala na pažnji.